Poštovani sugrađani, najveća sramota uz režimsku poharu socijalnih i ekonomskih resursa u Podgorici jeste besprizorno poniženje srpskog naroda. Poražavajuće je da od uvođenja višepartijskog sistema 1990. godine obični Srbi nisu ništa ostvarili za svoje porodice u glavnom gradu Crne Gore. Svaki četvrti stanovnik Podgorice je pripadnik drugog po brojnosti naroda, ali je tek svaki 50. zaposleni u državnim i organima lokalne samouprave nacionalni Srbin. Odgovornost za takvo stanje snosi Demokratska partija socijalista sa svim frakcijama koje su bile njeni koalicioni partneri i stvorili klasu crnogorske etnokratije koja kontroliše više od 90% državnih resursa. Polovinu odgovornosti snose i oni iz lažne opozicije, koji od jednog do drugog izbornog ciklusa obećavaju rušenje vlasti, a Đukanovića održavaju porazima koje često predstavljaju kao pobjede. Vrijeme je da se Srbi osvijeste, da učine isto ono što već 2 decenije rade Albanci i Bošnjaci u Crnoj Gori. Kolektivni interes i zakonska prava kao prioritet, radna mjesta kao jedino mjero realnog učešća u javnom životu. Ne dozvolite da vas varaju pričama o sabiranju i rasipanju glasova. Istina je da je rasut onaj glas koji ste primorani ucjenama da date DPS-u. Podjednako je prosut i bezvrijedan i onaj koga bacite u prašinu glasajući Demokratski front, koji vas 8 godina ubjeđuje da su već pobjedili Đukanovića. Istina je da su 2015. godine prodali proteste tako što je njihov današnji kandidat za gradonačelnika Podgorice saopštio u trenutku kada je postojala kritična masa pred Skupštinom Crne Gore da navodno ne može da kontroliše nezadovoljne ljude. Onda su lideri nestali, a nastupili su, sjetite se, potom režimski batinaši i tukli nedužni narod. Ne prosipajte glas, glasajući njih, i ne zaboravite kako su se nakon svih obećanja vratili u parlament, iako su se nakon afere Državni udar zaklali da nikada neće kročiti tamo. DPS je svjestan da ga Demokratski front nikada ne može pobijediti na izborima. Baš kao što u Demokratskom frontu savršeno razumiju da im upravo DPS i povremeni režirani fizički sukobi garantuju doživotne beneficije. Jedino u takvom sistemu kandidat za gradonačelnika Podgorice iz redova DF-a državi može da duguje $500.000 evra i da se kreditno zadužuje $1.000.000 evra sa hipotekom na visinu od 1/5 kredita. Sve u saradnji sa najbližim poslovnim ljudima iz okruženja Mila Đukanovića. Baš kao što sin predsjednika države pravi novu porodičnu imperiju zadužujući se kod strica koji se prije toga zadužuje kod države pa pomaže sinovcu sa skockanim papirima. Zato 27. maja stisnite petlju, ne glasajte u Grču i za manje zlo, nego po savjesti u državi u kojoj inače izgleda sve propada. Dajte da se iskreno prebrojimo, da se zna koliko nas ima, koliko je antisistemski orijentisanih ljudi, a koliko kalkulanata. Zaokružite broj 10, srpsku koaliciju u Podgorici, jedinu nadu da se sistem može srušiti antisistemskom borbom, te da će i Podgorica ponovo biti uvažen grad, ali u jedinstvenoj srpskoj državi. Upamtite, vrijeme je da se Srbi pitaju.